Joj, ljudi. Jebote, pa ovo, čovječe. Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo bilo? Ovaj avion, čovječe, ide 1000. Što se događa, ljudi? Zašto slećemo? Zašto slećemo u Babinu Gredu? Ajmo, pozdravim. Pa što ti kao stilo? Ne, ovaj... Ljudi, što se događa? Intervju. Yes. What? Hi, my name is Christian. What? I practice English. Englandski je htio reći, Englandski. 2 days before I day speak, after tomorrow. I am speak English very much. What? Peace. I'm ready for friends.